Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sljedeće vesti su obeležile dan. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u okviru kampanje Budućnost Srbije danas je posjetio Mačvanski okrug. Prema programu posete, predsjednik Srbije najprije obišao Bogatić, zatim Loznicu, Ljuboviju, Krupanj, Koceljevu i Vladimirce. Predsjednik Srbije poručio danas iz Bogatića da će Srbija biti sve jača, ali i da je na nama da nikome ne pretimo, ni sa kim ne ulazimo u sukobe, već da jačamo zemlju ekonomski i na svaki drugi način. Na kraju obilaska Mačvanskog okruga predsjednik Srbije se zajedno sa premijerkom Anom Brnabić obratio građanima u Šapcu. Kampanju Budućnost Srbije Vučić je započeo posjetom Pčinjskog okruga 7. februara, a nastavi u nedjelju 10. februara obilaskom Južnobanatskog okruga. Predsjednik je ranije najavio da će u okviru kampanje obići 29 okruga. Udruženje sudija i tužilaca u narednom periodu razmotriće odluku da predloži radnoj grupi za izmene i dopune krivičnog zakonika da za počinjeno ubistvo kazna u budućnosti umjesto dosadašnjih 5 do 15 godina bude 5 do 30 godina zatvora, piše današnji Blic. Ovo udruženje u radnoj grupi za izmene krivičnog zakonika Ministarstva pravde ima dva člana, tužiteljku Mirjanu Jakovljević i sudiju Aleksandra Perišića, a oni će se, kako kažu za list, zalagati da se sankcije u zakonu drastično pooštre. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije objavilo konkurs za prijem 400 lica za obavljanje policijskih poslova u Beogradu, a rok za prijavu je do polovine marta. Uslovi su da lica nemaju manje od 18 i više od 24 godine i da imaju završenu srednju školu u četvorogodišnjem trajanju. Izabrani kandidati bit će poslati na stručno osposobljavanje za obavljanje policijskih poslova u centar u Sremskoj Kamenici. Pored opšteg lekarskog pregleda, proces izbora obuhvata kvalifikacioni ispit i specijalistički lekarski pregled, a MUP sa polaznicima obuke potpisuje i ugovore o regulisanju međusobnih prava i obaveza, kaže se u saopštenju ministarstva. Opština Stara Pazova u saradnji sa opštinom Ruma sprovodi projekat pod nazivom Integrisani pristup upravljanja javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma, koji se pored sopstvenih sredstava lokalnih samouprava finansira sredstvima Evropske unije ukupne vrijednosti više od 173.000 evra. Projekat se realizuje u saradnji sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstvom financija i Stalne konferencije gradova i opština. U Sremu je bez posla više od 15.000 lica, od kojih više od polovine čine žene. U toku januara ove godine poslodavci u Sremu iskazali su potrebu za angažovanjem 165 radnika, podaci su nadležne filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Najveći broj zaposlenih u odnosu na druge sremske opštine zabeležen je u Stare Pazovi, gde je 101 lice dobilo posao. Posao u ovom delu Srema traži 1688 lica, od kojih čak 942 žene. Skoro 40% nezaposlenih u staropazovačkoj opštini ima nepotpunu osnovnu školu ili završenih 8 razreda. Poslednji podaci pokazuju da nepotpunu školu u ovom kraju ima nešto manje od 700 lica, završenu osnovnu školu nešto više od 20, a preko 700 ljudi je sa završenom trogodišnjom ili četvorogodišnjom školom. Višu školu ima više od 100 lica, dok je preko 160 lica na evidenciji nezaposlenih sa završenim fakultetom. U staropazovačkoj opštini novčanu socijalnu pomoć prima nešto više od 1000 lica, a čak 616, odnosno 60% od ukupnog broja korisnika ovog vida podrške jesu radno sposobni, pokazuju posljednji podaci nadležnog centra za socijalni rad. Povodom Dana državnosti u Srbiji su neradni dani 15. i 16. februar. Javne ustanove i preduzeća neće raditi do ponedeljka, a u javnim komunalnim preduzećima bit će dežurstava. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova u petak 15. februara neće odnositi smeće prema redovnom rasporedu, jedino će se prazniti polupodzemni kontejneri, a sahrane će se obavljati redovno. Parking servis u dane državnog praznika ne naplaćuje parkiranje. Iz saobraćajnog preduzeća Lasta Srem obaveštavaju putnike da će autobusi i u petak i u subotu saobraćati po nedeljnom redu vožnje. Pošte i banke neće raditi do ponedeljka, dok se radno vreme prodavnica Univer Eksporta ne menja i svi objekti će raditi po ustaljenom vremenu.
Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetog Trifuna, zaštitnika iskrene ljubavi svih hrišćana. Crkva ovog sveca slavi kao velikomučenika koji je stradao za hrišćansku veru, ne isključujući njegov značaj kao zaštitnika bračne ljubavi i vernosti koja su deo hrišćanske propovedi. Na današnji dan zvanično počinje i orezivanje vinove loze. Običaj nalažu da se na svetog Trifuna u vinogradu obavlja poseban crkveni obred i na taj način simbolično obeleži nova sezona i prizove plodna godina. Prema narodnom verovanju, ukoliko na svetog Trifuna pada kiša ili sneg, godina će biti kišna i plodna, a ukoliko sija sunce, bit će sušna. Izvođački ansambl folklornog ansambla Dukati Stare Pazove otputovao je na Festival kulturne različitosti u Dohi. U pitanju je jedna od najvažnijih manifestacija u Kataru koja traje od novembra do marta. Ansambl iz Stare Pazove je jedini predstavnik Srbije koji će nastupati od petka do nedelje na tri celovečernja koncerta sa programom u trajanju od 70 minuta i na taj način predstaviti kulturu i tradiciju svoje zemlje. Povratak naših amatera se očekuje u sredu 20. februara. Vreme sutra suvo uz postepeno razvedravanje. Posle podne prestanak padavina, a tokom noći delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviša od 3 do 9 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i prijatno.